Radovi na asfaltiranju dela puta koji vodi do sela Predejane danas su završeni, a stanovnici su dobili kompletno asfaltiran put do svog mesta. Kako su nam nadležne službe rekle, u Leskovcu za sada nema ni jednog pacijenta kod kojeg je zvanično registrovano prisustvo koronavirusa. Divlju deponiju koja se nalazi s leve strane puta od Kumareva prema Jelašnici danas su uklonili radnici nadležnih preduzeća. Dobroveče, poštovani gledalci. Gledate Panoramu televizije Leskovac. Moje ime je Suzana Živković. Radovi na asfaltiranju dela puta koji vodi do sela Predejane danas su završeni. Vrednost ove investicije je 5,6 miliona dinara. Sa završetkom ovih poslova, žitelji sela Predejane dobili su kompletno asfaltiran put do svog mesta. Prva deonica je urađena 2016. godine zajedničkim sredstvima grada i samih meštana u visini od 6 miliona dinara. Ova investicija naročito je značajna kada se uzme u obzir da iseljavanje iz ovog kraja, kako su nam rekli lokalni stanovnici, gotovo da nema. Put je svakako od velikog značaja. 30% dece koje pohađaju našu osnovnu školu jesu dece iz ovog kraja koje svakodnevno koriste ovaj put. Pored toga, dosta je starih, obolelih, pa njima naravno put znači za pružanje zdravstvene zaštite. Otići će do lekara, lekar će doći do njih. Obilazeći završetak radova, gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović istakao je da će u ovoj godini biti rekonstruisana i osnovna škola Aca Sinadinović u Predejanu. Karakteristika samog ovog mesta je što migracija skoro da ne postoji, ima dosta mlade populacije, mladih ljudi, kao što vidimo, dosta dece, dugo su čekali. Primite izvinjenje što ste trebali ovoliko dugo da čekate da vidite asfalt i da konfiguracija terena je dosta teška, ali kao što vidite, upornom voljom, radom, svaka prepreka može da se savlada. Gradonačelnik je podsjetio i na neke od investicija koje su nedavno realizovane u ovom kraju. Između ostalog, pomenuo je rehabilitaciju dela puta kod samog motela Predejane i asfaltiranje veze starog autoputa ka Predejanu i Crnoj Travi u dužini od 1800 metara. Kako su nam nadležne službe rekle, u Leskovcu za sada nema ni jednog pacijenta kod kojeg je zvanično registrovano prisustvo koronavirusa. Sve fabrike u gradu i okolnim opštinama za sada rade, ali su u pojedinim podignute preventivne i higijenske mere. Njihove uprave iz dana u dan prate situaciju i preispituju aktuelne odluke u vezi sa radom. Zahvaljujući projektu Primarna separacija otpada, tokom 2020. godine biće organizovani paralelni sistemi prikupljanja reciklabilnog otpada, a potom i biorazgradivog, najavio je Slobodan Perović, pomoćnik ministra za zaštitu životne sredine prilikom nedavne posete Leskovcu. Ovaj projekat finansira se kroz IPA predpristupne fondove u 4 regiona i 17 lokalnih samouprava. Ministarstvo zaštite životne sredine u saradnji sa Privrednom komorom Srbije izradilo je dve studije o mogućnostima uvođenja depozitnog sistema, to jest metoda prikupljanja otpada koji garantuje visok stepen reciklaže materijala. Već polovinom 2020. godine očekuje se i potpisivanje sporazuma o primarnoj separaciji, koja će zapravo doneti mogućnost da se podigne stopa selekcije otpada i reciklaže. Ja očekujem da se u narednom periodu i konkretne mere na tom polju urade, iako ja ne vodim sektor koji je direktno odgovoran na to, upoznat sam da kolege rade na tom. Ono što mogu da vam kažem da smo mi uradili u prethodnom periodu je da smo dobili sredstva od Evropske unije u okviru IPA projekta nalik ovom, tako da ćemo u 4 regiona krenuti sa implementacijom projekta koliko ove godine primarne separacije otpada. To znači da ćemo u 17 opština organizovati paralelne sisteme prikupljanja najpre reciklabilnog otpada, a potom i biodegradabilno, nadam se, u narednom periodu. Znači da ćemo plastiku, karton, metal i papir prikupljati na odvojen način, povećavajući mogućnost i procenat reciklaže tih korisnih komponenta.
Depozitni sistem preporučuje i zakonodavstvo Evropske unije kao važan instrument koji omogućava ponovnu upotrebu ambalaže i smanjenje količine otpada, a podržale su ga i Ujedinjene nacije. Divlju deponiju koja se nalazila s leve strane puta od Kumareva prema Jelašnici danas su uklonili radnici nadležnih preduzeća. Poslednji put ova lokacija očišćena je 2014. godine, ali se nesavesnim ponašanjem ljudi na njoj ponovo formirala divlja deponija. Iz mesne zajednice Kumarevo pozivaju sve stanovnike ovog kraja na odgovorno postupanje kada je u pitanju zaštita životne sredine. Čista i uređena sredina u kojoj živimo je veoma važna za ljudsko društvo, odnosno njegov opstanak i za dalji razvoj. Činjenica je da se danas živi veoma brzo i stresno, samim tim ljudi malo obraćaju pažnju na to kako bacaju komunalni i drugu vrstu otpada. Problem je u tome što među tim otpadom vrlo često ima materijala koji uslovno rečeno opterećuju našu životnu sredinu iz razloga što se dugo zadržavaju u njoj, pa imaju štetno delovanje. Zato je važno odlagati sav taj otpad na pravi način i na pravo mesto. Akcija uređenja javne površine koju realizuju javno-komunalno preduzeće Komunalac i preduzeće POR Werner Weber u saradnji sa Odeljenjem komunalne milicije, a u organizaciji Odeljenja za zaštitu životne sredine, biće nastavljena i sutra. Tom prilikom biće očišćen prostor u centru sela Jelašnica. U nastavku panorame saznaćete. Od kada stupa na snagu izmena režima saobraćaja na deonici Boljare-Vlasotince i kakvo nas vreme očekuje narednih dana. Zbog izrade kolovozne konstrukcije na deonici od Boljara prema Vlasotincu od ponedeljka 16. marta ponovo stupa na snagu izmena režima saobraćaja. Na ovoj trasi će do kraja meseca dva puta dnevno po 3 sata biti potpuno obustavljen saobraćaj. Prekidi će trajati od 8:30 do 11:30 i od 13:30 do 16:30. Ovi poslovi obavljaju se u okviru pojačanog održavanja državnog puta prvog B reda 39 od Vlasotinca do Svođa, u dužini od 12,5 km, čiji je najveći deo već završen. Reč je o velikoj investiciji koja je u Vlasotinačkoj opštini započeta prošle godine, vrednoj 780 miliona dinara. Investitor je javno preduzeće Putevi Srbije uz finansijsku podršku Evropske investicione banke i Svetske banke. Član predsjedništva Srpske napredne stranke Nebojša Stefanović obišao je juče gradski odbor Srpske napredne stranke u Leskovcu, gde je zajedno sa predsjednikom odbora Goranom Cvetanovićem razgovarao sa članovima Unije mladih, navodi se u saopštenju za javnost leskovačkih naprednjaka. Ovom prilikom Stefanović je istakao njihovu ulogu u društvenom i političkom životu Leskovca i čitave Srbije i odgovarao na pitanja. Član predsjedništva SNS-a je dobar deo razgovora sa mladima posvetio predstojećim aktivnostima koje će se zasnivati na predstavljanju odgovorne politike SNS-a, kako na nivou države, tako i na lokalu. On im je poručio da moraju dati svoj maksimum u radu kako bi građani u njihovoj sredini živjeli bolje, a tema razgovora bilo je i sumiranje rezultata vlasti u Leskovcu kao i predstojeći planovi. Prilikom jučerašnjeg boravka u Leskovcu, Nebojša Stefanović posjetio je i 84-godišnjeg Leskovčanina Slobodana Stankovića. Gradski odbor Narodnog bloka na konferenciji za novinare izneo je predlog da se sve stranačke aktivnosti u vezi sa izborima stopiraju, dok se aktuelno stanje izazvano koronavirusom ne stabilizuje. Ovaj predlog predstavnici Narodnog bloka izneli su jer su danas morali da odlože prikupljanje potpisa za svoju izbornu listu, s obzirom na to da je notar zbog aktuelne epidemiološke situacije otkazao dolazak.
U ovoj stranci kažu da su dobili objašnjenje da će prikupljanje potpisa biti vršeno u uslužnom centru, što prema njihovom mišljenju usložnjava čitav proces. Pošto sam ja lekar, a imam ovdje još lekara, meni uopšte nije jasna epidemiološka ta priča koji bi bilo obrazloženje epidemiološko za tako jedan postupak, da se duplira praktično posao. Pogotovo što su naše prostorije, imate priliku da vidite, potpuno zadovoljavajuće što se tiče vazduha i svega što bi inače moglo da prostora u celini u odnosu na to što je u uslužnom centru, gde pored nastava da dođu i druge partije. Prikupljanje potpisa Narodni blog započeo je juče u svojim stranačkim prostorijama. Narodna stranka pruža puno poverenje i daje podršku svim medicinskim radnicima u Srbiji, koji će u narednom periodu biti pod dodatnim pritiskom, iako već rade u teškim i neadekvatnim uslovima, rečeno je ovom prilikom. Ova današnja konferencija koja je bila sazvana je trebalo da se održi danas na štandu koji je bio prijavljen preko puta Leskovačkog kulturnog centra, međutim i on je obustavljen i tu smo trebali da vam pokažemo naš plan aktivnosti do 26. aprila, i da pozovemo i novinare i građane na jednu tribinu koju smo spremali za kraj meseca gde bi bio i gost naš predsednik Vuk Jeremić. Međutim, kažem, zbog novonastale situacije sve je obustavljeno do daljnjeg. Iz ove stranke su apelovali na gradsku vlast da nabavi dodatne količine maske, rukavica, alkohola i gelova za dezinfekciju ruku kako bi građani mogli da deluju preventivno i zaštite sebe i druge. Na kraju panorame da pogledamo kakvo nas vreme očekuje. Za vikend će temperatura u Srbiji biti za 7 do 10 stepeni niže nego prethodnih dana. U nedelju će biti za još 2 do 3 stepena svežije. Biće uglavnom oblačno sa povremenom kišom. U višim planinskim predelima očekuje se susnežica ili sneg. U noći između nedelje i ponedeljka doći će do razvedravanja u svim krajevima. U ponedeljak ujutru očekuje se slab do umeren mraz, a tokom dana biće toplo sa maksimalnim temperaturama između 14 i 17 stepeni. Slično vreme prema najavama meteorologa zadržat će se i narednih dana. Da se podsjetimo najvažnijih naslova dana. Radovi na asfaltiranju dela puta koji vodi do sela Predejane danas su završeni, a stanovnici su dobili kompletno asfaltiran put do svog mesta. Kako su nam nadležne službe rekle, u Leskovcu za sada nema ni jednog pacijenta kod kojeg je zvanično registrovano prisustvo koronavirusa. Divlju deponiju koja se nalazi s leve strane puta od Kumareva prema Jelašnici danas su uklonili radnici nadležnih preduzeća. Gledali ste panoramu televizije Leskovac za 14. mart. Hvala na pažnji i prijatno veče.